Međunarodni institut za bezbednost na čijem je čelu Orhan Dragaš kao da ispunjava NATO lobističku agendu sa ciljem da Srbija uvede sankcije Rusiji. Oni pripremaju predlog zakona Magnitskog, čijim bi se usvajanjem Srbija pridružila zemljama koje pod firmom sankcionisanja kršenja ljudskih prava i korupcije na međunarodnom nivou kažnjavaju i Rusiju. Zakon Magnitskog usvojen je u Sjedinjenim američkim državama 2012. godine. Zakon je prvobitno uspostavljao lične sankcije državljanima Rusije koji prema mišljenju američkih vlasti krše ljudska prava. Ruske vlasti su više puta saopštavale da je nedopustiva politizacija slučaja smrti advokata Sergeja Magnitskog. Kasnije je dokument dobio status globalnog zakona, što znači da se sankcije mogu voditi protiv svih zemalja čiji građani prema mišljenju SAD-a krše ljudska prava. Od prvog zakona Magnitskog usvojenog u SAD-u takav zakon donet je još u 8 država i teritorija, među kojima su i Kanada, Velika Britanija i Baltičke zemlje, kao i na nivou Evropske unije. Kako navodi Međunarodni institut za bezbednost, procedura usvajanja ovog zakona je u toku u još 5 država, među kojima su Australija, Italija, Rumunija, a zakon su svojim odlukama podržali OEBS, Evropski parlament, Parlamentarna skupština Saveta Evrope i druge međunarodne organizacije. Od početka njegove primjene u svim državama u kojima je na snazi, sankcije su izrečene prema 517 osoba iz celog sveta, koje su počinile, kako se navodi, teška kršenja ljudskih prava motivisana korupcijom. Zakon Magnitskog njima zabranjuje ulazak u države u koje kojima zakon deluje i njihova imovina u tim državama se zamrzava, dodaje se u saopštenju instituta.